7. prosinca 1995. nakon 6 godina putovanja svemirska letjelica Galileo stigla je nadomak svoga cilja, planeta Jupitera. Ova NASIna automatska svemirska letjelica bila je namijenjena istraživanju najvećeg planeta Sunčeva sustava i njegovih mjeseca. Dobila je ime po Galileu, prvoj osobi koja je kroz teleskop uočila Jupiter i otkrila njegove mjesece, Iju, Europu, Ganimeda i Kalistu. Upravo njegovo otkriće onog što danas nazivamo galileanskim mjesecima koji kruže oko Jupitera bio je važan dokaz Kopernikova modela Sunčeva sustava. Nije bila prva letjelica poslana da istraži ovaj planet, no prva je ušla u njegovu orbitu, gdje će provesti gotovo 8 godina. Sastojala se od atmosferske sonde i orbitera. Do zemljine orbite odveo ju je svemirski shuttle Atlantis, a onda je nakon gravitacijskih praćki s pomoću Zemlje i Venere krenula put Jupitera. Od samog početka letjelica je imala problema s antenom, no unatoč tome poslala je neprocjenjive podatke o različitim nebeskim tijelima koje je preletjela na putu. Bila je prva svemirska letjelica koja se susrela s asteroidom, otkrila je prvi asteroidni mjesec Daktil oko Ide te lansirala sondu u Jupiterovu atmosferu. Primarna misija letjelice bila je dvogodišnje proučavanje Jovijanskog sustava, no još tijekom putovanja pružila se prilika za istraživanjem sudara kometa s Jupiterom. Galileo je proučavao sastav Jupiterove atmosfere i vulkanizam, interakciju plazme između njihovih atmosfera, te je proveo mapiranje Jupiterove magnetosfere. Podaci koje je Galileo sakupio poduprli su teorije o tekućim oceanima ispod ledene površine Europe, a oceane najvjerojatnije imaju i Ganimed i Kalista. U Jovijanskom sustavu Galileo je proveo 6 godina više nego što se planiralo. Misiju završio kontroliranim deorbitiranjem u Jupiterovu atmosferu kako se lokalni mjeseci ne bi kontaminirali zemaljskim bakterijama.